Na području policijske uprave u Kikindi u novembru registrovano su 173 krivična dela, što čini smanjenje od 16,01%. Iz oblasti opšteg kriminala ukupno je registrovano 137 krivičnih dela, što je za 12,17% manje u odnosu na prošlu godinu. Iz oblasti privrednog kriminala otkriveno je 28 krivičnih dela, što je za 39,13% manje nego u istom periodu prethodne godine. Iz oblasti visokotehnološkog kriminala nije bilo evidentiranih krivičnih dela, dok je u oblasti ekološkog kriminala registrovano 6 krivičnih dela. Registrovano je 8 krivičnih dela nasilja u porodici i izrečeno je ukupno 47 hitnih mera, 32 privremena mera zabrane kontaktiranja i prilaska žrtvi i 15 privremeno udaljenje mogućih učinioca iz stana. Podneto je 29 krivičnih prijava protiv 31 lica zbog osnovane sumnje da su izvršili krivična dela neovlašćeno držanje opojnih droga. Materija za koju se sumnja da je opojna droga je uz potvrdu oduzeta od usumnjičenih i poslata na veštačenje. Od ukupno 173 krivična dela opšteg kriminaliteta, maloletnici su izvršili 11 krivičnih dela ili 3,36% i to uglavnom imovinskih krivičnih dela. Na teritoriji Severnobanatskog okruga u novembru nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, niti težih oblika ugrožavanja lične i imovinske sigurnosti građana. Broj registrovanih prekršaja u novembru ove godine je 21 ili 50% u odnosu na novembar prethodne godine, dok je za prvih 11 meseci ove godine registrovano 0,63% manje prekršaja javnog reda i mira u odnosu na isti period 2022. godine. U oblasti bezbednosti saobraćaja u novembru evidentirane su ukupno 23 saobraćajne nezgode, što je manje za 28,12% u odnosu na 2022. godinu. U saobraćajnim nezgodama nije bilo poginulih lica, dok je 13 lica lakše telesno povređeno. Ostvarena je efikasna zaštita državne granice i pograničnog područja, kao i dosledno sprovođenje zakona u oblasti kontrole kretanja i boravaka stranaca. U novembru ove godine prema stranim državljanima preduzete su 932 mere, dok je u istom periodu prethodne godine prema stranim državljanima preduzeto 263 mera. Tokom mjeseca je realizovano 29 dislokacija iregularnih migranata, gdje je ukupno dislocirano 456 iz takozvanih divljih kampova i svi su oni smešteni u prihvatne centre. Policijska uprava u Kikindi pojačat će rad na prevenciji očuvanja stabilnog javnog reda, imovinske i lične sigurnosti građana, sprečavanju međunacionalnih konflikata, suzbijanju svih pojavnih oblika kriminala, sprečavanju nasilja i nedoličnog ponašanja na sportskim priredbama, suzbijanju maloletničkog kriminala i narkomanije i poboljšanju ukupne bezbednosti zaštite dece i omladine u školama i drugim vaspitno-obrazovnim ustanovama i u njihovoj blizini. Također, pojačat će se i preventivni rad na poboljšanju stanja u oblasti bezbednosti saobraćaja i zaštite dece u saobraćaju, kao i boljoj zaštiti građana i njihove imovine od požara i eksplozija i u drugim vanrednim okolnostima. Radit će se na podizanju kvaliteta obavljanja upravnih i drugih poslova iz nadležnosti policijske uprave radi bržeg i lakšeg ostvarivanja prava građana.